Marija, dobro jutro svima. Draga braćo i sestre u Kristu, evo mi smo se dogovorili prije svete mise da vam odmah kažemo kako će stvari izgledati. Budući da je kiša jaka i da nema smisla, dakle imati križnik u dvani, mi ćemo dakle, nakon svete mise imati kratku pauzu, pa ćemo imati križni put, nakon toga ćemo evo ručati, pa onda kako koji hodnočastici smatraju zgodno, onda ćemo tako i otići iz ovoga svetišta. Prije svega, evo, zgodno často si se John Sparka, mi smo se dogovorili da ćemo dva sata, dakle, krenuti natrag prema Sidniju. Evo, s velikom radošću pozdravljam fra Miroslava Jelića, koji će predvoditi misla slavlje. Fra Miroslav Jelić je novi upravitelj Hrvatskog katoličkog centra u Kamberi. Pa evo, ja znam da ste ga mnogi vidjeli, mnogi ga možda i niste vidjeli. U svakom slučaju, od srca ga vam pozdravljam.